Kovačnica Sakramenski iz Bijeljine zapošljava 30 radnika i 85% proizvodnje plasira na evropsko tržište. Imaju 100-godišnju porodičnu tradiciju kovačkog zanata, a u ovu godinu ušli su ambiciozno sa već ugovorenim poslovima koji su po obimu veći za oko 30% u odnosu na 2015. U ovoj kovačnici, koja se bavi izradom kovanih ograda, stolova, stolica i drugih proizvoda od željeza i inoksa, nema serijske proizvodnje. Sve se radi po narudžbi, što ovoj zanatskoj radionici i obezbjeđuje da 85% proizvodnje izvozi u Evropu. U posljednje vrijeme inoks staklo je najaktuelnije u Evropskoj uniji, znači pratimo trendove. S tim planiramo ove godine da počnemo sa investicijom ulaganja za obradu stakla. Znači, novi pogon negdje od 1800 kvadrata. Za novi pogon bit će potrebni novi radnici. Međutim, iako je na evidenciji Zavoda za zapošljavanje veliki broj nezaposlenih, za rad u kovačnici malo je zainteresovanih. Za Ljubinka Perića kovački zanat je više od posla. Drago nam je kad odemo i na montažu i završimo sve i ispadne lijepo. Dobijemo i pohvale od drugih gazdi. Pravimo gravure na željezu. Ima još veći obim poslova. Zadovoljan sam sa firmom. Moglo bi biti bolje. Primanja su redovna. Posla ima. U kovačnici Sakramenski zaposlen je 31 radnik. Proteklih godina mnogo su investirali u objekte i savremenu opremu, a ove godine gradit će novu halu za obradu stakla, vrijednu oko milion maraka.